Pratite dnevnik televizije 3M 14. septembra, posljednji dani leta u znaku lepog i sunčanog vremena, što pogoduje usevima u fazi dozrevanja. Danas je Poljoprivredno-stručna služba Valjevo tradicionalno održala dane polja na oglednim parcelama na ovim prostorima i to najnovih i standardnih sorti kukuruza, NS i ZP hibrida. Evo što su zabeležile kamere televizije 3M. I ove godine Poljoprivredno-stručna služba Valjevo organizovala je dane polja kukuruza, znači to je tradicionalno, svake godine mi organizujemo ogled kod jednog poljoprivrednog proizvođača. Trudimo se da svake godine to bude u drugim opštinama, s obzirom da mi pokrivamo šest opština, znači, odnosno ceo Kolubarski okrug. Ove godine ogled je bio kod domaćina u selu Bajevce Zorana Milićević i ono što bi ja naglasio da je ove godine bilo prisutno pet semenskih kuća, to jest bolje rečeno 42 hibrida od pet semenskih kuća. Naši poljoprivredni proizvođači kao i svake godine imali su šta da vide, prvenstveno i jeste zadatak ovog našeg ogleda da vide koji to hibridi daju najbolje rezultate, najveći prinos u našim agroekološkim uslovima. Pored toga, oni su ujedno čuli i koja je agrotehnika primenjena, koja je hemija korištena, tako da ovi ogledi, ove naše manifestacije su od izuzetnog značaja za sve nas, a pogotovo za poljoprivredne proizvođače. Izuzetan je bio odziv, preko 60 poljoprivrednih proizvođača je došlo, s obzirom na to da je danas lep dan, da su radovi i poljoprivredi i dalje u toku, pogotovo siliranje kukuruza, vidim, odziv je bio izuzetan, preko 60 poljoprivrednih proizvođača je bilo. U ovom ogledu koji je organizovala Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba, Institut za kukuruz Zemun Polje, je tradicionalno prisutan, ove godine je prisutan sa 11 novih hibrida, odnosno novih hibrida, najnovije generacije koji je predstavljen poljoprednim proizvođačima. Kada je u pitanju Institut za kukuruz Zemun Polje, naši hibridi su, da kažem, dobro poznati ovdje poljoprednim proizvođačima. U ogledu je predstavljen jedan broj hibrida iz FAO grupe 300, to su hibridi, novi hibridi ZP366, ZP388, i jedan također nov hibrid ZP3 trojke. Kada je u pitanju FAO grupa 400, u ogledu i u ponudi su hibridi ZP427 i ZP434. Iz FAO grupe 500, tu su tri hibrida ZP548, ZP3 petice i ZP560. Kada je reč o FAO grupi 600, iz FAO grupe 600 mogli su se vidjeti hibridi ZP600, ZP606 i ZP3 šestice. Pored naših provereno rodnih standardnih hibrida, sa kojima su poljoprivredni proizvođači već upoznati, kao što su ZP677, ZP684, ZP704. Iskoristio bih priliku da ovim putem javno pozovem sve poljoprivredne proizvođače koji su zainteresovani da dođu i na jednu tradicionalnu manifestaciju, Dan polja ZP hibrida, koja se održava svake godine u Institutu za kukuruz u Zemun Polju. Ove godine je to 15. septembar, sticajem okolnosti četvrtak sutra. Ukoliko su u mogućnosti, imaju želje, volje da dođu i vide šta je to novo stvoreno u institutu i šta mi možemo ponuditi poljoprivrednim proizvođačima. Na oglednoj parceli u Bajevcu zastupljeno je pet selekcija. Pet selekcijskih kuća ima svoje predstavnike kukuruza, ukupno 42 hibrida koji pripadaju različitim grupama zrenja, koji su različitih dužina vegetacija i različitih proizvodnih osobina. U ogledu su zastupljene semenske kuće, Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, Institut za kukuruz Zemun Polje, zatim KVS hibridi, AS hibridi i po prvi put tu su i tri hibrida koji pripadaju Dekalb selekciji. Setva ogleda obavljena je 14. aprila, to je neki, da kažem, optimalni rok. Naš domaćin odradio je jednu standardnu agrotehniku na ovom ogledu. Pred usev je bila pšenica, obavljena je tu osnovna obrada jesenje oranje, zatim predsetvena priprema. Đubrenje ogleda odrađeno je na osnovu agrohemijskih analiza. Malo je bilo, da kažem, nakon nicanja ogleda, bilo je tu nekih problema jer u nekom trenutku višak vode se pojavio na parceli, što se može i primetiti na ogledu. Jedan deo, znači, parcele bio je pod vodom, ali kasnije su se hibridi, znači uz dobru agrotehniku, izvukli.
Ono što mogu da kažem to je da nas, nadam se, očekuju dosta dobri prinos, jer ukupno gledano cela godina bila je jako povoljna, išla je na ruku kukuruzu, tako što je bilo dosta padavina koje su, moglo bi se reći, i dosta dobro bile raspoređene tokom vegetacionog perioda. Ono što nama predstoji sada na ovoj parceli to je da u dogovoru sa našim domaćinom obavimo berbu ogleda, merenje prinosa koji su pojedini hibridi postigli i neke analize koje se tiču kvaliteta zrna u laboratoriji poljoprivredne službe. Nakon sređivanja tih rezultata služba će izaći sa preporukom hibrida za setvu naredne 2017. godine na osnovu rezultata koje hibridi budu postigli u ovom ogledu, a tokom serije zimskih predavanja koja mi praktikujemo svake godine, našim poljoprivrednim proizvođačima bit će prezentovani ovi rezultati. Nastavljamo dnevnik. Podeljeni svi raspoloživi vaučeri za odmor u Srbiji. Krajem ovog meseca počinju prvi razgovori o potpisivanju sporazuma o slobodnoj trgovini sa zemljama Evroazijske ekonomske unije, izjavio aktuelni ministar Rasim Ljajić. Dinar danas ojačao prema evru 0,1% i zvanični srednji kurs iznosi 123,19 dinara za 1 evro, objavila Narodna banka Srbije. Vreme promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, maksimalna dnevna temperatura 28 stepeni Celzusa. Pratili ste dnevnik televizije 3M i danas su se o njemu starali Milutin Rafajlović i Milica Marković. Hvala na gledanju.